Odbojkaši Radničkog uspješno su prebrodili utakmicu osmine finala nacionalnog kupa, u kojoj su kao gosti savladali prvoligašku ekipu Kleka sa 3:0. Za maksimalan trijumf igračima trenera Mirka Ristovića bilo je potrebno 67 minuta, a po setovima slavili su sa 25-19, 25-22 i 25-21. Dvocifrene učinke u Radničkom imali su primač Ivan Perović koji je osvojio 19 i korektor Petar Premović sa 11, dok je kod domaćina Goran Ivanković ubeležio 15 poena. Pored Kragujevačkog kluba plasman u četvrtfinale kupa ostvarili su još Đerdap, Partizan, Vojvodina, Mladi Radnik, Subotički Spartak i Crvena zvezda, dok će se večeras održati preostali susret između Inđije i Spartaka iz Ljiga. U velikom vaterpolo spektaklu, aktuelni vicešampioni Evrope, vaterpolisti Radničkog, dočekaće sedmostrukog prvaka Evrope, ekipu italijanskog Proreka, na premijeri ovogodišnje Lige šampiona. Jedini dosadašnji susret ovih rivala odigran je prošle godine u Soriju kraj Đenove, u drugom kolu kvalifikacije za Ligu šampiona, kada su Kragujevčani slavili sa 12:10, koji su tako postali prvi evropski tim posle 7 godina koji se u tom hramu vaterpola radovao protiv italijanskog giganta. Stoga željni osvete silno pojačani srpskim zvezdama Filipom Filipovićem, Andrijem Prolinovićem i Duškom Pietlovićem te našim trenerom Igorom Milanovićem, Italijani će doći u Kragujevački park gdje Radnički zna samo za pobjede na evropskoj sceni. Utakmica je na programu u nedjelju od 18 časova, a zbog ogromnog interesovanja, karte su danas puštene u prodaju na infopultu bazena po ceni od 200 dinara. Hi, I'm Mike Powell, world record holder in long jump. You are watching IT Sports Media. I dok se aktualni trenutak atletskog kluba Radnički mahom gleda kroz prizmu najavljenog dolaska Emira Bekrića u redove dvostrukog ekipnog prvaka Srbije, uporedo se odvija i rad sa mlađim selekcijama. Dok vremenske prilike to dozvoljavaju, radi se na stadionu Čikadača, a polako se sve više i trenizi obavljaju u dvema sportskim salama koje klub koristi tokom zimskog perioda. Ono što zima ne dozvoljava mladim atletičarima, dozvoljavaju uslovi u dvoranama u gradu, tako da Atletski klub Radnički koristi svaku mogućnost da decu koja počinju i momke i devojke koji su već oformljeni takmičari u toku zimskog perioda trenira u dvoranama kako bi zadržali visok nivo spremnosti i u isto vreme kroz neke vežbice uspjeli da podignu nivo kondicione i po pitanju brzini, po pitanju snage, spremnosti za takmičenje koji čekaju zimsku periodu. Svakako da se sada treba adaptirati na promjenu koja je nastala u trenažnom procesu. Očekivano, s početka su prisutni pojedini sitni problemi, ali u nedostatku adekvatnijih uslova, svakako da i trenzi u salama mogu da doprinesu očuvanju forme. Naravno da je lepše raditi na stazama, zato što je ipak na svežem vazduhu, ovdje ipak nije baš toliko isto kao tamo, i bolje je raditi na polju nego unutra, ipak se baš se razlikuje. Definitivno ne prihvataju, ali je činjenica da ono što im dvorana pruža, znači bezbednost po pitanju toplote i komfornog rada, je nešto što je i preko potrebno. Ono što je dobro da u gradu imamo i jednu traku od nekih 40-50 metara koju možemo da koristimo i u takmičarskim alternativnim uslovima, dovodi do toga da naši atletičari u toku zimskog perioda u Kragujevcu mogu jedan dobar deo pripreme da sprovedu. Uprkos eventualnim poteškoćama, ne jenjava ljubav onih najmlađih prema atletici. Ja volim atletiku i planiram da se i dalje bavim u time, zanima me taj sport i pronašla sam se u njemu. S obzirom da gotovo prvo takmičenje u sezoni na otvorenom za Radnički će biti kup evropskih šampiona, u planu je da veći deo seniorskog pogona tokom zimske sezone pripreme obavi i u drugim, za naše prilike, adekvatnim dvoranskim sredinama. Ono što je preko potrebno atletičarima u ovom periodu je rad u dvorani,
ali pošto mi dvoranu u Kragujevcu nemamo, nadamo se da ćemo imati jednog dana, trudit ćemo se da naše atletičare po pitanju trenažnog procesa sprovedemo, te trenažne procese sprovedemo u tunelu na Zvezdnom stadionu, u dvorani u Novom Sadu, a nadam se u sledećoj godini u dvorani na Vojnoj akademiji, koje je nešto dugo priželjkivano i nadam se uskoro realizovano vezano za naše uspešne pokušaje da atletika postane sport gledan u Srbiji. Uporedo sa mladim snagama Kragujevačkog kluba trenera i sprinterka Ljubica Simović, koja iako je po godinama juniorka, uspjela je da se nađe i u sastavu seniorske reprezentacije Srbije na ekipnom evropskom prvenstvu. I pored tog nesumnjivog uspeha, takmičarka sa kojom radi trener Slobodan Spasić nije baš najzadovoljnija onime što je do sada postigla. Sad se spremamo za zimsku sezonu, a prethodna sezona, letnja sezona je stvarno bila uspešna. Nismo ostvarili to što smo hteli jer na treninzima sam imala mnogo bolje rezultate nego što sam ostvarila na takmičenju, ali nije nam se dalo za sezonu za takmičenje, sljedeće godine će biti mnogo bolje, kao i zimska sezona. S obzirom da je veliki broj atletičara Radničkog i na spisku potencijalnih reprezentativaca, dobar deo njih će tokom januara pripreme obaviti i na Crnogorskom primorju. U planu su nastupi na zvaničnim dvoranskim takmičenjima pod okriljem Atletskog saveza Srbije, a sve sa ciljem kako bi se izvršile adekvatne pripreme za sezonu na otvorenom.